krug mora biti do 100 metara. Sve se može, dakle to je definitivno mit. Podno ne ide ispod kuhinje. Ja preferiram svugdje 10. Svi misle da samo keramika, da ne može na parketu. Duljina kruga može biti 140 metara. Da se ne može hladiti podnim. Kako izgleda projekt podnog grijanja od početka do kraja? Prikazat ćemo u nekoliko videa jednu obiteljsku kuću u Petrinji koja se renovira, znači stara kuća gdje će ići nova stolarija, nova izolacija, novi sustav grijanja. Ja sam dimenzionirao, projektirao grijanje i uz pomoć uponora smo odradili podno grijanje. U ovom videu ću vam pokazati kako se ispravno projektira podno grijanje i puno ima tu nekih mitova, šta treba, šta ne treba. Sa mnom je Ana Grubešić iz Uponora. Ana je voditelj prodaje u Uponoru, ali dugo godina ima iskustva u podršci i u projektima i u proračunu. Ana, pozdrav. Bok Mario. Bok Ana. Za početak ukratko o Uponoru i o dijelu veće korporacije koje ste sad. Ok, dakle Uponor je zapravo jako dugo godina prisutan u Hrvatskoj i zapravo u našoj regiji sa svojim rješenjima za sustave grijanja i hlađenja i vodovodne instalacije, a od 2023. od kraja 2023. smo zapravo preuzeti od korporacije George Fisher i sada smo zapravo u dio njihove firme kao poseban odjel Uponora koji i dalje postoji na našem tržištu. Na našem tržištu najpoznatiji, pretpostavljam, podno grijanje, taj neki dio. Da, mi smo se zapravo u Hrvatskoj najprepoznatljiviji smo po površinskim grijanjima i hlađenje, dakle podno, zidno, stropno, sve što spada u to grijanje i hlađenje zapravo zračenjem. Ali osim toga mi imamo i rješenja za zapravo druge stvari, uključujući vodovodne instalacije, odvodnju, glavni razvod, svašta nešto. Tu ćemo prikazati primarno podno grijanje, prikazat ćemo i ormarić i primarni razvod i još neke stvari u idućem videu oko instalacije. Sad bih htio za početak, koji je prvi korak? Znači vjerojatno vas zovu, kažu treba mi podno grijanje, treba mi proračun podnog grijanja. Šta to znači? Koji je prvi korak u tom cijelom procesu? Pa prvi ispravan korak bi trebao biti zapravo proračun gubitaka topline. To je nešto što mi moramo znati kako bismo mogli zapravo kvalitetno napraviti proračun podnog grijanja. Osim toga, jako je bitno znati i koja će biti završna podna obloga korištena u projektu, a dodatno je još bitno znati koliko ima izolacije, sami objekt, koliko izolacije ima na podu, koliki su gubici prema podu, je li to stan, je li to kuća, pa imamo prostor ispod grijani, negrijani, dakle, ali ono što je zapravo primarno su gubici topline od kojeg bi se trebalo krenuti. Da, evo kad smo već kod gubitaka, ova kuća ima 8,7 kW gubitaka topline, znači svaka soba se računa posebno, znači koeficijent prolaza topline, postoji procedura, projektanti to uglavnom rade, instalateri ne rade to, a često si vjerojatno s njima u kontaktu, makar ja pokušavam i njih, kako kažem, educirati da znaju bar otprilike, jer što točnije taj proračun, to točnije kasnije ide koliki je razmah cijevi, kolika je polazna temperatura. Kako je tu tvoje iskustvo, recimo, kad nemate podatke, onda idete nešto iskustveno ili pokušavaš što više informacija nekih doznat objekt? Da, ako nemamo nikakvu informaciju, onda zapravo tražimo od instalatera informaciju o tome kakav će to biti objekt. Je li to neki novi objekt, je li stari objekt, hoće li biti zamjena stolarije, ako nema izolacije, hoće li se staviti izolacija, da kaže otprilike koliko, pa da mi možemo zapravo procijeniti koliki su u konačnici ti gubici. Ali nije isto ako imamo neku veliku staklenu stijenu u nekoj prostoriji, kakva je ta staklena stijena, dakle koliki je prolaz topline u tom slučaju, ili u nekim manjim objektima koji nemaju uopće vanjskih zidova nego su centralno pozicionirani. Ja? I sad recimo ako pričamo baš o nekom projektu po PS-u, kako bi to izgledalo, recimo proces, znači vi dobijete podloge, da li je to neki DVG, AutoCAD ili PDF može čak? Od projektanata najčešće dobijemo DVG, a od instalatera najčešće dobivamo ili PDF ili neku sliku, koju mi onda ubacujemo zapravo u naš program za izradu proračuna. Tamo ako imamo gubitke topline onda možemo upisati točne gubitke topline, dakle znamo što trebamo zadovoljiti, ako ne onda se zapravo radi nekakva procjena na temelju
svih ovih parametara koje smo ranije naveli. Trebamo znati gdje će biti zapravo pozicioniran razdjelnik i prije samog izvedbe projekta bitno je znati i koja će biti završna podna obloga korištena u tom objektu, jer to onda uvelike utječe na to kolika će biti učin grijanja prema određenoj prostoriji. To si sad spomenula podnu oblogu, svi misle da samo keramika, da ne može na parketu, da ne može na laminatu. Moje iskustvo je recimo u stanu bez izolacije, laminat, super radi podno grijanje. Ova kuća će imat pločice, kupaona, kuhinja, a mislim da svoj je vinil. Isto kao može, ne može, ali evo reci koja je tu, šta je tu bitno znati. Jer ovdje je recimo vinil i mislim da smo išli sa 36 polazom na -9, -10, znači može se, samo je bitno znati. Sve se može, dakle to je definitivno mit, može se zapravo koristiti bilo koja završna podna obloga, keramika, kamen, vinil, laminat, parket, one plivajući, ljepljeni, nije zapravo čak i tepisi i tepisoni. Bitno je jedino da je koliki je toplinski otpor te završne podne obloge, da je on manji od 0,15 metara kvadratnih i kelvina po vatu. A reci mi, isto kad smo već kod obloga i da kažem mitova, tu dosta bude da podno ne ide ispod kuhinje, da podno ne ide ovdje. Ja sam recimo fan da podno ide svugdje, pogotovo s tim niskim temperaturama. Ja sam isto fan toga, definitivno, jer zapravo nikad ne znaš u budućnosti kako će investitor htjeti namjestiti taj projekt, hoće li razmještati, ne znam, krevete, hoće li, kuhinja se teže može premjestiti, ali nije nemoguće. Dakle, to je nisko temperaturno podno grijanje i ne smeta da bude ispod apsolutno svih elemenata, uključujući krevete, ormare, što isto znaju poželjeti izbjeći. Da, ali ako makneš krevete, ormare, ne ostane ti ništa, recimo u spavači sobi. Ok, ajmo sad baciti na ovaj Excel proračun pa ćemo malo više to objasniti. Evo Ana, sad smo krenuli oko samog proračuna, oko samog projektiranja. Tu Uponor pripremi Excel dokument koji pretpostavljam je eksport iz vašeg programa. Pa evo, objasni nam malo detalja šta je bitno tu i šta je tu bitno za vidjeti, za izračunati, za znat. Pa dobro, zapravo cijeli proračun se radi u tom našem programu za proračune, a ovo je, kao što si rekao, samo eksport u kojem su vidljivi zapravo svi rezultati. Konkretno ovdje se vidi rezultat za svaki krug, koja je odabrana, kolika je površina grijanja, kolika je temperatura poda, koja je odabrana završna podna obloga, odnosno koliki je toplinski otpor završne podne obloge, koji u konačnici onda utječe i na sam proračuna. Osim toga vidi se koliki je učin po svakom tom krugu u vatima po kvadratu i ukupni učin za tu prostoriju, razmak za svaku prostoriju, ako prostorija ima više krugova, isto se tako vidi i taj dio. Koliki je protok, kolika je brzina i na kraju je zapravo vidljivo ono što je potrebno kasnije kod same izvedbe za balansiranje, koliki je zapravo preset ventila koji se treba namjestiti na ventilu za balansiranje na samom razdjelniku. To ćemo kasnije pokazati, ali tu onda, znači, ako to pratiš, tako podesiš ventili, dobit ćeš te vate po Tako je, da. Sa tim režimom. Jel? Ovdje smo išli sa polaznom temperaturom 36 i svuda je delta T5. Što zapravo ne mora uvijek biti istina, jer se kod proračuna uvijek stavi neki raspon, recimo od 5 do 7, ovisno koji izvor topline se primjenjuje. Kod dizalice topline naravno bolje je da to bude što niže, a kod nekih drugih izvora topline taj raspon može biti i veći. Ja. Sad kad si spomenula delta T, tu je bitan taj izvor, da li dizalica uopće može. Čak ljudi zanemare, recimo, baš sam računao nedavno, na delta T5 na 10 kW kod dizalice je to nekih 30 litara u minuti, a kad staviš delta T7, što je zanemarivo više, je 20. Znači puno manji su otpori, cjevovodi i ostalo. Ali kod delta T mi je još bitnije, sad si me navela na hlađenje. Kod hlađenja taj delta T je još niži i kod samog hlađenja to je isto mit jedan, da se ne može hladiti s podnim grijanjem, podnim hlađenjem površinskim i sa stropnim. Sad to, pogotovo sad ljeta su sve toplija, ok, klima kao neki aktivan izvor, to ćeš nam malo više objasniti, ali površinsko hlađenje može biti jako ugodno.
Je, da. Zapravo je potpuno drugačije od ovog aktivnog načina hlađenja jer je prijenos topline drugačiji. Dakle, ovdje se hladi i grije zračenjem, a u drugim slučajevima se zapravo hladi sam zrak. To je nešto tromije, ali je ugoda zapravo za korisnika puno veća. Da, često to ljudi izbjegavaju zbog te bojazni od mogućnosti kondenzacije, ali postoje naravno načini da se vodi računa i o tome da se zapravo taj dio izbjegne. Potrebno je zapravo termostatima koji u sebi imaju osjetnik vlage regulirati da se po prostorijama zapravo svaka prostorija u kojoj se pojavi povišena vlaga, da se tu onda hlađenje prekida i na taj način je zapravo osigurano da nikada neće doći do rošenja na površini, bilo podu, stropu, zidu, što se već koristi kao hlađenje. Koje je tvoje iskustvo neko? Imate sigurno projekata sa hlađenjem, sa tom temperaturom, koliko može ići, naravno ovisi o točki rosišta, to je sve i u projektiranju, ali ja bih rekao čak i u montaži, dosta ljudi ne vodi računa ni o pravilnoj izolaciji svih elemenata, ali ok, to je kod nižih temperatura. Kako je tvoje iskustvo neko sa tim površinskim hlađenjem, možda recimo u nekim toplim krajevima, i Zagreb je dosta toplo ovoga. Kako to projektirate otprilike, sve to ima puno detalja, ali ljudi vole dakle, neki savjet. Ovisi o tome ima li nekog aktivnog odvođenja vlage ili nema aktivnog. Ako ima aktivno odvođenje vlage, to znači da možemo ići sa puno nižim temperaturama polaza u hlađenju, što je puno više zapravo nego kod recimo ventilokonvektora. Ide se kod nižih mislim na nekih 16 stupnjeva, a kod viših mislim na 18-19. Dakle, ako kontroliramo vlagu u prostoru, onda možemo ići sa tim nižim temperaturama, a ako se zapravo vlaga kontrolira isključivo termostatima, to jest da se hlađenje prekida ako je vlaga u prostoru veća, onda se zapravo preporučuje da se ide sa nešto višim temperaturama u sustav, da se zapravo osigura da je temperatura polaza viša od potencijalne točke rosišta. Pod aktivno misliš rekuperacija ili klima? Čak i klima uređaj je tu? Da, to dosta sve spada. S klima uređajem može se recimo koristiti klima uređaj samo u svrhu odlaživanja prostora, a hlađenje može biti površinsko. Ok, znači to je što se tiče toga. Sad ćemo se prebaciti na možda ovaj najbitniji projektni dio onda, da pokažeš kako ta tablica izgleda zapravo i zašto je bitno imati određen protok, određene duljine cjevovoda i sam ormarić podnog grijanja kao neki možda zadnji element u tom projektiranju. Evo sad smo ispred ormarića i Ana, neki završni element prije samog projektiranja je koji ormarić, zašto, kako i jedna jako bitna stvar, padovi tlaka. Znači sad tu imamo tablicu u projektu koja je vaša tablica, pa evo, objasni nam najbitnije stvari, fokus na pad tlaka, protok i kako to sve izgleda. Ok, dakle prvo si krenuo od ormarića, zapravo veličina ormarića se odabira s obzirom na broj krugova koji smo dobili samim proračunom. A opet se vraćamo i na taj proračun, kako se dakle radi. Proračun se radi na način da pad tlaka po svakom krugu ne bude veći od 25 kilopascala. Dakle, tu onda opet uzimamo u obzir željenu temperaturu polaza koju određujemo obzirom na toplinske gubitke, što znači koji učin želimo dobiti u svakoj prostoriji, što želimo pokriti, završnu podnu oblogu i nakon toga dobivamo koliki je zapravo potreban razmak između cijevi po svakom krugu. Ali sve to radimo, sve to zapravo taj program radi na način da pad tlaka po svakom krugu ne bude veći od 25 kilopascala. Kad si spomenula razmak, ja preferiram svugdje 10, odnosno 100 mm, možda 150. Da li je to bitno ili nije bitno? Znači, po mom mišljenju nekom, cijevi su jednom u podu i to je to. Bitno je pokriti potrebne gubitke. Sad, postoje dva zapravo načina kako se može raditi proračun. Prvo je da su što niži investicijski troškovi, što znači da ćemo ići sa višom temperaturom polaza i imat ćemo veće razmake za
za toplinske gubitke koje želimo pokriti. Drugi način je da imamo niže eksploatacijske troškove, što znači da ćemo ići sa što nižom temperaturom polaza, a što nižim režimom, a onda to samim time znači da će i razmak između cijevi biti niži i da će biti nešto više cijevi, ali u konačnici će se to s vremenom zapravo isplatiti. To je nešto što se jednom ugradi i nakon toga više nemamo nikad pristup tome, osim ako ne rušimo. Da, kod dizalica mi uvijek propagiramo što niži polaz, ali da li postoji još neki element zašto nije recimo 200, 250, 300, čak i ako zadovoljava potrebe te sobe? Razlika je u namjeni objekta. Kod recimo kuća, stanova, stambenih objekata, dobro je da ne bude recimo veće od 150, maks 200, iako ja ne bi išla niti na 200 nego na 150. Zašto? Zato što ljudi tamo hodaju bosi i žele na svakim svojim korakom, obzirom na veličinu stopala, osjetiti tu toplinu poda. Kod nekih javnih objekata, ne znam, muzeja, zdravstvenih institucija, bilo kojih javnih objekata, razmak može zapravo biti bilo kakav ako su pokriveni traženi gubici. Jer onda mu se može ići i sa većim razmacima, ali ovako u ovim kućnim lijepo je da korisnik zapravo osjeti tu toplinu poda. I kod proračuna si rekla pad tlaka, znači bitno je znati da se to ne zbraja, nego se gleda kritičan krug, jer pumpa ako zadovolji kritičan krug, zadovoljit će i sve ostale. Kad si kod pada tlaka, to je isto sad da li je to mit ili nije, ti ćeš nam reći da krug mora biti do 100 metara, ne može ići 120, 130, da li je problem ako je 20, 30 prekratak ili taj raspon krugova, ili to opet ako se pravilno dimenzionira i balansira se sve može? Sve se može, dakle to je opet jedan od mitova, ne mora značiti, ako opet stvari u tome imamo li proračun toplinskih gubitaka ili nemamo. Ako imamo sve informacije, onda ćemo točno moći proračunati kolika će biti ta duljina kruga, pa će i za neki dnevni boravak recimo duljina kruga može biti 140 metara ako smo u tim granicama padova tlaka, protoka po samom krugu. Ali ako nemamo sve podatke, onda je bolje imati nižu metražu na krugovima, da se samo osiguramo da nam ne ode preveliki hard tlak. Ali da li si tu recimo ako je 140, opet kad već računamo, ja sam možda isto veći fan, ajmo staviti 2 kruga po 70, da li je to isto neka dobra praksa da su krugovi recimo podjednaki duljina, ako već možemo to dobiti, da možemo lijepo to izbalansirati. Ako možemo, i kontrolirati. Ok, to je to. I sad zadnja stvar su te neke metraže i zapravo protoci. To ćemo sad pokazati direktno na ormariću. Evo ovaj zadnji dio oko samog projektiranja proračuna prije same montaže, kako zapravo preslikamo ove krugove na sam ormarić. Ana, pričala si o protocima najviše. Šta je tu bitno? Znači to je jako bitno što ja stalno pričam, ali očito nedovoljno, gdje većina ljudi ne balansira, nego stavi isti protok. Bitno je to jer negdje treba litra u minuti, negdje treba 3 litra u minuti, isto kod projektiranja. Sad ako imamo mali krug, mali gubitak, možda će nam trebati 0,235, ali vjerojatno postoji neki minimum brzine strujanja, padovi tlaka, šta je tu bitno? Ok, dakle, bitno je zapravo da imamo dovoljnu brzinu vode u cijevima i mi gledamo nekako za presjek cijevi 16 mm da nije ispod 0,1 metar u sekundi kod proračuna. Tako da utječe zapravo i ta neka minimalna duljina. Nemamo tu neku sad minimalnu duljinu da ti mogu reći 5 metara, 10 metara, ali kod tog proračuna gledamo onda da ako je neka baš mali WC, da nije kuponica nego je WC, da onda zapravo se spoji hodnik i taj WC u jedan, pa da imamo, da smo iznad te kritične zapravo brzine. Da, tu si nas sad podsjetila, jer mi smo ovdje računali WC, ali recimo instalateru je lakše bilo, ako je mali WC, spojiti ga sa hodnikom. To je normalno, znači što točniji proračun, onda je instalater isto fleksibilniji, znate oko toga. Što se tiče samih ovih oznaka i samog tog ormarića, recimo šta bi tu rekla da je bitno u samom projektiranju i proračunu? Pa sad u samom proračunu je zapravo možda ne toliko u proračunu koliko u samoj instalaciji, da je bitno zapravo da se instalater drži tih onoga što smo zapravo napravili prilikom proračuna i da na kraju zapravo napiše
kolike su zapravo u stvarnosti ispale te metraže cijevi po svakom krugu, da bi se onda moglo pravilno kasnije i izbalansirati. I još za kraj ovog dijela oko proračuna, znači taj protok, sad nam ovdje nije natlačeno, tek se treba tlačiti instalacija, a na protokomjeri, koja je tu isto preporuka, recimo, to je isto teško, možda ne ispod litra u minuti, otprilike, ako, mislim, naravno pratimo proračun, ali recimo ako je 0,8 staviš 1, to je ok, ali bitno je to balansirati. Jako je bitno balansiranje na samom kraju instalacije, zato su i bitne ove dužine zapravo svakog kruga, jer moramo onim prostorijama koje zahtijevaju više protoka omogućiti veći protok i onim prostorijama koje zahtijevaju manje zapravo prigušiti taj protok. Sve se radi zapravo, opet, ako imamo ovaj proračun, onda se može iz ovog proračuna iščitati koliki mora biti preset tog ventila, a ako nemamo, zapravo se radi prema ovom najdužem, odnosno kritičnom zapravo krugu, se svi ostali krugovi balansiraju. Hvala ti, Ana, evo oko proračuna. U idućem videu ćemo malo više detalja oko same montaže i nekih dodatnih caka tu.